A glavni tužilac Haškog tribunala Serž Bramerc izjavio je danas pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija da je Srbija u proteklih 6 meseci napredovala u saradnji sa tim sudom, ali da je pitanje hapšenja preostalih begunaca Ratka Mladića i Gorana Hadžića i dalje nerešeno. U svom redovnom izveštaju Savetu bezbednosti tužilac Bramerc je rekao da saradnja država ostaje kritična za završetak suđenja i žalbenih postupaka. On je zatim istakao da je od njegovog poslednjeg izveštaja Srbija učinila dodatan napredak u saradnji sa njegovom kancelarijom. The large majority of requests for assistance have been complied with. Velika većina zahteva za saradnju je ispunjena, uključujući i zahteve za pristup dokumentima i arhivama. Dok se suđenja visokim funkcionerima nastavljaju, a nova pripremaju, nadamo se da će se taj trend nastaviti. Potraga za Ratkom Mladićem i Goranom Hadžićem i njihovo hapšenje i dalje su centralna pitanja u vezi sa tom saradnjom. Moja kancelarija je i dalje u bliskom kontaktu sa službama kojima je povereno traganje za beguncima i pažljivo prati njihova nastojanja. Bramerc je napomenuo da su događaji na političkom planu u Srbiji tokom proteklih godinu dana, kao i novo rukovodstvo na operacionom nivou, doveli do napretka u stepenu profesionalizma i efikasnosti akcija pronalaženja i hapšenja preostalih begunaca. I hope. Nadam se da će političke vlasti u Srbiji obezbediti svu neophodnu podršku profesionalcima na operacionom nivou. Saradnja mora da se nastavi i nadam se da će dovesti do konkretnih i pozitivnih rezultata. Tužilac Bramerc se požalio na nedavne, kako je rekao, negativne izjave viših funkcionera u Beogradu o nekim odlukama suda, koje su, kako je rekao, izgleda u kontradikciji sa saradnjom na terenu. On je dodao da sud trenutno razmatra 6 posebnih slučajeva sa ukupno 19 optuženih osoba. Prema njegovim rečima, suđenje Jovici Stanišiću i Franku Simatoviću biće nastavljeno sutra, a suđenje Radovanu Karadžiću krajem avgusta. U svojoj izjavi predstavnica Sjedinjenih Država Rosemary DiCarlo rekla je da osobe optužene od strane Haškog suda za neke od najgorih zločina u ljudskoj istoriji ne smeju da izbegnu pravdi. Govoreći o saradnji Srbije, ona je izjavila: We recognize the government of Serbia's efforts to apprehend and transfer those indicted by the tribunal. Cenimo nastojanja vlade Srbije da uhapsi i preda osobe optužene od strane Haškog tribunala, uključujući hapšenje Radovana Karadžića prošlog jula. Sjedinjene države pozivaju Srbiju da pronađe, uhapsi i preda sudu dvojicu preostalih begunaca, Ratka Mladića i Gorana Hadžića. Njihovo hapšenje je od ključne važnosti za ispunjenje mandata Haškog tribunala. Direktor Kancelarije Nacionalnog saveta Srbije za saradnju sa Haškim tribunalom, Dušan Ignjatović, izrazio je zadovoljstvo zbog toga što su u izveštaju glavnog tužioca priznata nastojanja Srbije da ispuni svoje pravne i moralne obaveze prema tribunalu. Such recognition, Mr. President. To priznanje, gospodine predsjedniče, odražava sve dublje uverenje u političku volju i predanost Srbije da ispuni svoje obaveze prema Međunarodnom sudu za ratne zločine i u njenu rešenost da uhapsi dva preostala begunca. Srbija ostaje čvrsta u svojoj nameri da ispuni svoju obavezu da uhapsi Ratka Mladića i Gorana Hadžića, kao što ostaje predana održavanju nivoa saradnje postignutog u prethodnom periodu. Ignjatović je istakao da će Srbija nastaviti da ulaže svaki napor da saradnju sa Haškim tribunalom dovede do uspešnog završetka.